Poštovana i cijenjena braćo, uvažene i cijenjene majke i sestre, neka je hvala našem gospodaru Allahu Đelešanuhu, a neka su salavat i selam našem miljeniku i poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme, njegovom časnom i čestitom rodu, njegovim plemenitim ashabima, i molim uzvišenog Allaha Đelešanuhu da se i nama smiluje, da nas na pravi put uputi, da nas na pravome putu čuva i očuva, te da nam uzvišeni Allah Đelešanuhu od dobara i ovoga i budućega svijeta da ono što zna da je najbolje za nas, a sačuva nas zala i ovog i budućega svijeta. Amin. Molim Allaha Đelešanuhu da se smiluje i našim merhumima, među našim merhumima da se Allah smiluje posebice našoj ulemi i našim šehidima, te molimo Allaha Đelešanuhu da se smiluje i svoj našoj braći i sestrama u svijetu koji pate, a posebice našoj braći i sestrama u Palestini. Amin. Draga braćo, drage sestre, proteklog smo petka govorili i započeli govor o ovome mjesecu, svetome mjesecu, mjesecu Redžepu, u kome je uzvišeni Allah Đelešanuhu nam je odredio šta je najbolje za nas, a to je da ne griješimo, da se čuvamo grijeha, da se klonimo onoga što uzvišeno Allahu Đelešanuhu ne približava čovjeka, već ga od njega odaljava. Među čovjekovim grijesima postoje grijesi koji su tjelesne i koji su duhovne prirode ili srčane prirode. Ovi tjelesni, koliko god su često opasni, mogu da budu manje opasni nego ovi srčani. Oni koji u osnovi čovjekovu nutrinu razaraju. A među grijesima, ovim srčanima, duhovnima i duševnima, najteži grijeh je licemjerstvo. Najteži grijeh koji je teži od bilo kojeg drugog grijeha unutar ovog duhovnog svijeta, unutar srčanog osjećaja svakoga pojedinca. Zato uzvišeni Allah Đelešanuhu, kad govori o licemjerima, kaže i licemjeri će na dnu džehennema biti. Kada uzvišeni Allah Đelešanuhu u Kur'anu Kerimu poredi kaznu nevjernika, onda kaže da će u težoj kazni biti oni koji su licemjeri. A sad ko su onda licemjeri? Licemjeri su oni koji klanjaju. Licemjeri su oni koji poste. Licemjeri su oni koji idu na hadž. Licemjeri su oni koji za sebe kažu da su muslimani. Ne može biti licemjer onaj koji nije musliman. Ne može biti licemjer onaj koji se ne trudi da bude musliman na oči. Nego naprotiv, onaj koje, rekli bismo očima našima gledajući vjernik. Zato uzvišeni Allah Đelešanuhu u suri licemjeri. Ima jedna kuranska sura koja je cijela posvećena ovoj skupini ljudi. Allah Đelešanuhu opisujući licemjere kaže u Kur'anu Kerimu: kada ih pogledaš, izgled te njihovo oduševljava. Prva stvar. Nisu to neprivlačni ljudi. To su ljudi koje kad pogledaš na prvi pogled voliš i slijedio bih i, dakle, na prvi pogled ili na vanjštini svojoj oni pokazuju primamljivost, urednost, čestitost, pedantnost. A kada progovore, ti bi slušao njihove riječi dan i noć. Dakle, i njihove te riječi očaravaju kako su sposobni lijepo da govore. Dakle, ni riječima njihovim ne bi posumnjao. Ali kaže uzvišeni Allah ke'ennehum hušubum musannada. Oni su poput trupaca šupljih međusobno naslonjenih. Upravo kako nam Allah Đelešanuhu paralelu, svi smo mi seoski narod i mi znamo šta su trupci, klada i drugih stabala. I znamo da drvo može s vanjštinom da izgleda, rekao bih, fino, zdravo, dobro. A
a onda kad vidiš ono iznutra gnjilo, šta li doli svoje samovanjštine ono ima? Nema ništa. Ima li ikakve koristi od njega? Nema. Međutim, ono se pokazuje, evo vidite kao i stablo, pokazuje se nekakvim kako u osnovi u svojoj nutrini nije. Zato, draga moja braćo i dragi sestre, grijeh kojeg se najviše mi koji smo ovdje u džami, ne oni koji nisu u džami, koje mi pokušavamo dovesti u džamiju, koji bi voljeli da sa nama klanjaju, da sa nama dolaze, da su malo aktivniji, da su bolji muslimani. Ne, za nas koji smo ovdje je ovo najveća opasnost. Najveća. Nema veće opasnosti. Zato je Hazreti Omer radijallahu anhu bio je jedan ashab Huzeyf ibn Yamame. To je bio ashab Božijeg poslanika alejhi selam kome je Muhammed alejhi selam povjerio imenom i prezimenom ko je munafik, licemjer u Medini. I samo je jedan čovjek pored poslanika alejhi selam u cijeloj Medini, pa kad je Muhammed alejhi selam umro, samo je jedan bio od ljudi na dunjaluku živ koji je znao ko je licemjer. Ja ni vi ne znam, ni dan danas. I niko nikada neće znati od ljudi. Samo Bog dragi zna. Ali bi Hazreti Omer, da se vratimo na njega, veoma često odlazio kod ovoga Huzeyfe i pitao ga, jesam li ja na tom spisku? Hazreti Omer. Onaj pomagač Islama, onaj drugi halifa u Islamu, onaj čovjek za kojeg Pejgamber alejhi selam kaže, kada bi se na dunjaluku svi muslimani, vjernici do sudnjega dana stavili na jedan tas, a Hazreti Omer radijallahu anhu na drugi, njegovo pola imana bi prevagnulo. Toliki je vjernik bio. Ali se pitao da nisam ja licemjer. Zato je i moje i vaše da se pitamo. Da se pitamo je li to moje i vaše srce čisto. Jer zašto, vidite, ti ljudi koji su na izgled sve nešto lijepi, dobri, nama primamljivi i svakako pokazuju se muslimanima, imaju jednu glavnu karakteristiku o kojoj uzvišeni Allah dželešanu kaže: misle da je svaki provik protiv njih. Oni su pravi i stvarni neprijatelji, pa ih se čuvajte. Jedna osobina izdaje licemjera, a to je da samo boji za sebe. Kako ću ja proći? Da neće mene kakav propuk uhvatiti. Šta će sa mnom biti? To odaje licemjera. Odaje ga ta osobina što se samo boji za sebe. Ne gleda na islam, ne gleda na muslimane, ne gleda ni na što je vrijednije od mene i od vas. Dakle, od nas kao pojedinac niko nije vrijedan koliko nam je vrijedno ono što jesmo, što čemu pripadamo i tako dalje. Oni tu slabost pokažu. A se boje za sebe više nego za bilo šta drugo. A kada su u pitanju osobine, i Božji poslanik alejhi selam je rekao, ja ću navesti jedan hadis, u kome je Allahov poslanik alejhi selam kaže: 3 su osobine licemjera. Kada ti nešto kaže, slažete. Zapamtite ovo. I bojte se laži. Jer nas ima puno koji slažemo. Kažemo, a lažemo. Čuvajte se toga. Kada obeća, ne ispuni. Obećavate li nešto? Na glavu se nasadite, to ispoštujte. Vjernik je taj koji obećanje ispunjava. Ili ne obećajte. Nemojte lahkomisleni biti na obećanjima. Kad nešto obećate, to ispoštujte. I kada mu se nešto povjeri, on to iznevjeri. Ti u povjerenju nešto čovjeku kažeš svome bratu, vjerniku, muslimanu, i onda za 2 dana čuješ sama halabruri. Svi znaju. Ili nema veze, samo još jedan čovjek zna. Jer ne smije niko nikada da iznevjeri povjerenje svoga brata muslimana. Kada ti brat tvoj musliman nešto kaže u povjerenju, samo ti, on i dragi Allah. Niko te. Nema četvrtoga. Niko dalje ne zna. To se mora čuvati. Do onoga trenutka dok nam taj neko ko nam je nešto povjerio ne bi rekao sad možeš kazati. A ako nam nikad to ne odobri, sad ti valja umrijeti.
Zato ako ste pravi vjernici, čuvajte dobro povjerenje. Jer povjerenje je ono što je našeg pejgambera alejhi selam uzdiglo i prije islama, a posebice islama. Zato, draga moja braćo i sestre, čuli smo 3 osobine. U jednom od drugih hadisa Božji poslanik alejhi selam navodi 4., a 4. je kada se svađa prelazi mjeru. Nema insan kime da svađao bi se sa svakim. Samo bi zavađao, samo bi, dakle, nekakav nered među ljudima širi. Nema granice. Hajde, svak se možda posvađa nekad. Nema granice što. I to je 4. osobina. Ali šta veli Božji poslanik alejhi selam? Koji jednu od ovih osobina ima, samo jednu od ovih osobina koje sam rekao, ima osobinu licemjera. Ako umre sa tom osobinom, Allah vela, kako će izaći. Ali ko ima sve 3, taj je 100% licemjer. Onaj ko vam govori, a laže, ko vam obeća i iznevjeri, i kome se vi povjerite, a on opet to iznevjeri, taj, ako je podudario sve 3 stvari, je licemjer. Onaj koji je, kako uzvišeni Allah dželešanu na početku, rekao smo, od onih koji su na najdubljim džehennemskim kaznama će biti budućega svijeta. I na koncu navest ću još jedan hadis. U njemu Božji poslanik alejhi selam kaže: doista će čovjek raditi djela koja su djela stanovnika dženneta u onome što tako liči ljudima, ali će u stvari on biti stanovnik džehennema. Čuvajmo se ovoga. Svako od nas se trudi da čini dobra djela. Međutim, ta djela moraju bismillah i u ime Allaha biti. Ako ih samo pretvorimo u ime svojih interesa, ljudi i nekih drugih stvari, makar izgledali ljudima ta djela dobra, kod Boga dragog, ta nas djela neće dovesti Allahovoj milosti. Ta će nas djela dovesti konačnoj propasti. A to je upravo pristup kojeg licemjeri imaju. Da samo radi ljudi, radi ovih nekakvih pojedinaca i tako dalje, ili svakako svojih interesa neke stvari čine i rade. Zato, draga moja braća i dragi sestre, čuvajmo se, jer ovo je opasnost za mene i vas, nije za one koji nisu s nama. Čuvajmo svoja srca, jer kada se srce ovim zapogani, ako ga insan za dunjaluka dok je živ ne očisti, nikada neće dženneta vidjeti. Licemjer nikada u džennet neće ući ako svoje srce ne očisti od ove pogane bolesti, koja je od najpoganijih bolesti. A mi znamo, nažalost, posljedice njene, jer često u određenim momentima osjetimo koliko znači kada neko nije iskren, odnosno kada je neko dvoličan. Ja molim Allaha dželešanu da nas pomogne u ovome svetome mjesecu, mjesecu Redžepu, da mi još jasnije svoja srca očistimo od svih vidova bolesti naših srca, posebice od svega onoga što bi nas približavalo osobinama licemjera u osnovi onih koji Allah dželešanu ne voli. Molim Allaha da nas pomogne i da nas kao vjernike i poživi i sebi vrati.